Highlander ili Gorštak je sportsko-turističko-avanturistička manifestacija koja će biti održana od 17. do 21. juna na Staroj planini. Manifestacija promoviše zdrave stilove života, a glavni cilj je popularizacija pešačenja. Highlander Stara planina, treća godina za redom, inače jedna avantura života, kako i nazivamo, koja se realizuje u čitavom svetu, a u Srbiji je to na jednoj od najlepših i najvećih planina u Srbiji, na Staroj planini. Highlander ove godine počinje inače uvek u junu mesecu, počinje 17. završava se 21. juna. Ja bih samo nešto kratko o značaju. Manifestacija gde i mi kao turistička organizacija učestvujemo u organizaciji, kao i turistička organizacija Knjaževca, High Peaks kao nosioc organizacije, zatim javno preduzeće Srbije šume, uz podršku Ministarstva omladine i sporta, turizma i omladine, Ministarstva sporta. Manifestacija koja je na neki način jedinstvena i promoviše i zdrave stilove života i ono što je naš cilj, a to je pre svega pešačenje, planinarenje, biciklizam, boravak na selu. Avantura će trajati 5 dana, a ideja je uživanje u prirodi. Događaj nije takmičarskog karaktera. Rekla bih da ovo nije takmičarskog karaktera, što je izuzetno važno, već mi zato to, ajde da kažemo i više, termin koji koristimo jeste događaj, zato što je poenta da ljudi dođu, da uživaju u svim blagodetima lokaliteta u kojima se nalaze, ali i sa druge strane da prevaziđu sve izazove koje imaju od strane prirode i onoga na šta ne možemo uticati. Mi svako ne možemo uticati na vremenske uslove, znači ovo je događaj koji se organizuje i realizuje bez obzira na uslove koji postoje na planini. Mi naše učesnike za to pripremamo. Ono što je isto važno da naglasim, to je da su naši učesnici samoodrživi. To u prevodu znači da oni dolaze na cilj sa rančevima koji imaju težine od 15 pa i više kilograma, nekada i do 25 i više kilograma, pošto u tim rančevima se nosi sve ono što je potrebno čoveku za život na planini. Highlander se u Srbiji organizuje od 2021. godine na Staroj planini kao međunarodni planinarski događaj koji je za 2 godine posetilo više od 600 mladih ljudi iz zemlje i inostranstva.